Godina koja za nama nije bila laka za zaposlene u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Kao i 2020. tako i 2021. godine, najveći akcenat stavljen je na borbu sa koronavirusom kroz rad COVID ambulante, laboratorije i rengen službe. Od januara uvedena je i vakcinacija. Mogu vam reći da te dve vrste posla i naših obaveza uz velike napore da se obezbedi i funkcionisanje drugih službi u domu zdravlja koje pružaju usluge ne COVID pacijentima, nije bilo ni malo lako. Mnogo ljudi je angažovano, mnogo ljudi je bilo također bolesno, nažalost, jel da, izloženi zdravstveni radnici, lekari i sestre i vozači i spremačice. Na svu sreću, eto, sada se primećuje da svi ti brojevi polagano padaju, može se malo opuštenije raditi. Od početka imunizacije pa do 25. decembra podeljeno je preko 56.000 doza vakcina, tako da krajem ove godine imamo više od 34.000 kompletno vakcinisanih sugrađana. Vakcinacija i dalje teče na kompleksu pazovačkih bazena, u ambulanti za imunizaciju u Starim Banovcima, kao i na terenu. Oktobar 2021. godine statistički gledano bio je najkritičniji mjesec sa preko 1000 novozaraženih, dok je u junu epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini bila najpovoljnija sa samo 7 novih slučajeva zaraze na mjesečnom nivou. Naša COVID ambulanta je obavila 34.730 pregleda od januara mjeseca do 25. decembra. Testirano je 16.380 ljudi za 11 mjeseci i od toga je bilo pozitivno 5.340 osoba. To su prilično velike brojke i zato mislim da bi vakcinacija trebala da bude brža i u većem broju, da bi brojevi iz COVID ambulante bili manji. U cilju poboljšanja zdravstvene zaštite svih građana 4. januara 2022. godine u Novim Banovcima sa radom će početi služba kućnog lečenja koja će stanovnicima Podunavlja dostupna biti svakim radnim danom od 8 do 14 časova.